ne, ja to koš. Thank you.
Poslao sam ti link, kako si? Thank you.
A što bi se mučio jedan? Thank you.
Thank you.
super. Thank you.
kao mi. Ja, meni kao mi. Gledam, temperatura nije ne, 13 stepena. Košava počela. Katastrofa. Thank you.
Yeah.
jel? Thank you.
5, 6, 7, 8, 9, 10.